Na evidenciji vršačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje na kraju januara tekuće godine bilo je ukupno 11.157 lica, od čega 6.162 u Vršcu, 3.457 u Beloj Crkvi i 1.538 u Plandištu. Ovi brojevi tokom godine često su varirali zbog zapošljavanja lica, ali i kao posljedica njihovog brisanja sa evidencije zbog neopravdanog neizvršavanja obaveza prema Nacionalnoj službi. Za celu prošlu godinu, odnosno 2015. brisano je sa evidencije 3.224 lica. Samo za januar 2016. godine brisano je sa evidencije 230 lica. U slučajevima brisanja lica sa evidencije, mogućnost ponovnog prijavljivanja na evidenciju postoji po isteku roka od 6 meseci od dana prestanka vođenja evidencije, odnosno po isteku roka od 9 meseci za korisnika novčane naknade. Najčešći razlozi brisanja u našoj filijali su sledeći. To je nejavljanje u propisanom roku, odnosno na svaka 3 meseca. Datum javljanja piše nezaposlenom licu u njegovom evidencijnom kartonu. Lice ne sme da kasni sa javljanjem, ali može pre tog datuma da se javi. I razlog neodazivanje na poziv službe, odnosno poziv za obuku, poziv za posao. Iz ovih razloga sa evidencije je brisano 3.292 lica, zbog neodazivanja na individualni razgovor njih 120, zbog odbijanja učešća u programima aktivnog zapošljavanja 19, nejavljanja poslodavcu na koje je lice uputila služba 16, odbijanja ponuđenog zaposlenja 3 i rada bez ugovora, odnosno rada na crno, jedno lice. S druge strane, u protekloj godini bilo je 5.307 novoprijavljenih lica na evidenciji, ali i 2.998 zapošljavanja, od čega 2.622 na određeno i 376 na neodređeno vreme.